U okviru redovnih aktivnosti lokalne samouprave uskoro će na teritoriji opštine Brus početi sa radom parking servis. Urađen je projekat signalizacije čime je prema rečima pomoćnika predsjednika opštine Brus Miloša Azdejkovića obezbeđeno preko 200 parking mesta. Opština Brus je također odradila projekat signalizacije za grad što se tiče parkirališta u opštini Brus kao i u gradu. Kroz projekat smo dobili određeni broj parking mesta oko 220, na osnovu kog možemo da otvorimo i parking preduzeće. Trenutno smo odradili projekat signalizacije, znači što se tiče vertikalnog i horizontalnog obeležavanja parking mesta. Prva faza projekta biće nabavka i ugradnja znakova, znači vertikalne signalizacije na postavljanju dozvoljenog parkiranja i zabranjenog parkiranja u našem gradu. Napomenuo bih da sa 200 parking mesta znači postoji mogućnost i otvaranja parking servisa. U narednom roku bit će izgrađena vertikalna signalizacija gde će, što se tiče neurednog parkiranja na trotoarima i van njih, biti uspostavljena u saradnju sa policijom. Cilj parking servisa je modernizacija i unapređenje kulture parkiranja u gradu. To podrazumeva organizaciju parkirališta, njihovo uređenje, vidno i propisno obeležavanje vertikalnom i horizontalnom signalizacijom, kako bi građani ovu opciju usluge mogli da koriste na najbolji i najkvalitetniji način, ističe Azdejković. Bitno da zgrade same odrade što se tiče oko zgrada, takođe parkirališta su bitno u svakom gradu, povećavanjem vozila, tako smo i mi došli isto u problem sa vozilima koja stoje i na trotoarima i van, ali ovim uređenjem nadamo se da će to biti uspostavljeno i bit će kako treba. O uticaju parking servisa na bezbednost saobraćaja govore i podaci po kojima je uzrok saobraćajnih nezgoda usled nepreglednosti zbog nepropisno parkiranih automobila zanemarljiv, a u području osnovnih i srednjih škola jednak nuli. Republički zavod za statistiku objavio je da je u drugom kvartalu ove godine zabeležen najveći broj zaposlenih, 2.881.000 i najmanji broj nezaposlenih, 384.000 u periodu od 2014. do 2017. godine. Smanjenje nezaposlenosti beleži se i na nivou Rasinskog okruga i opštine Brus, kaže savjetnik u Nacionalnoj službi za zapošljavanje filijala Brus Mirjana Đurđević. Posle duže vremena broj nezaposlenih je ispod 2.000. Na evidenciji nezaposlenih na dan 31.8. ima 1.948 lica, od toga su 842 žene. Znači, posle dužeg perioda imamo broj nezaposlenih ispod 2.000, ali to ne znači da je velika upošljenost, jednostavno je veće angažovanje radne snage po osnovu sezonskih poslova i Atlantic Group je angažovao za preradu paprike popriličan broj ljudi, doduše Peconi je primio određen broj radnika, je također na određeno vreme, onda su hladnjače angažovali i tako dalje, znači nije to neki pad nezaposlenosti drastičan, ali dobro za ovako malu sredinu je poprilično bitno. Što se strukture nezaposlenosti tiče kada je u pitanju dužina čekanja na evidenciji, najveći broj nezaposlenih je oni koji čekaju duže od 10 godina, nažalost. Međutim, šta je to što je u Brusu tipično? To je da imamo veliki broj još uvek radnika bivše Brusjanke koji se vode kod nas na evidenciji, a ipak su korisnici penzionog fonda. Znači, oni faktički ne bi mogli da rade, ali iz nekog razloga su još uvek od nas na evidenciji. Prema rečima Mirjane Đurđević, kvalifikaciona struktura nezaposlenih je različita, a najveći je broj nekvalifikovanih koji čekaju na posao. Po polu, kad pogledamo strukturu i po godinama starosti, najveći broj nezaposlenih je od 50 do 59 godina. Znači, jedna prilično nepovoljna struktura nezaposlenih. Međutim, ono što se nama, naravno, i što je poražavajuće za nas kao službu, to je što imamo od 25 do 29 godina 208 nezaposlenih.
Ako pogledamo kvalifikacionu strukturu, najveći broj nezaposlenih je naravno nekvalifikovanih radnika. Onda ide treći i četvrti stepen, to je znači onaj stepen stručne spreme vuče još iz prethodnog perioda kad je bilo puno radnika mašinske struke, kad je bilo puno radnika tekstilne struke, doduše radnici tekstilne struke su i upošljeni u Pompeji, ali mašinska struka je još uvek vrlo uticajna što se biroa tiče. Zabrinjava međutim veliki broj nezaposlenih sa šestim i sedmim stepenom stručne spremnosti. Veliki broj nezaposlenih je sa šestim i sa sedmim stepenom stručne spreme. Mi sa sedmim stepenom stručne spreme imamo čak 101 lice, odnosno. Različiti fakulteti, nažalost, ima dosta ekonomista i pravnika. Ekonomista, to su naravno razni menadžmenti, ja zaista više i ne znam gde sve ima fakultete i viših škola. Uglavnom, su menadžmenti, dosta ima profesora fizičke kulture, dosta prosvetnih radnika, raznih zanimanja, odnosno razne struke i naravno škola, visoka škola u Blacu daje velik broj ljudi koji su trenutno kod nas na evidenciji. Tako da je to za celu zemlju, a naravno i za nas kao grad, vrlo nepovoljna struktura. Prema statistici Nacionalne službe za zapošljavanje filijala BRUS, ohrabruje podatak da je od 1. januara do 31. avgusta ove godine na teritoriji opštine posao obezbeđen za 378 radnika. Različiti projekti, samozapošljavanje, program subvencije poslodavcima, realizovani javni radovi i ostale obuke u vezi sa sticanjem praktičnih znanja dali su rezultate. Akcionim planom zapošljavanja za ovu godinu Vlade Srbije predviđeno je da za aktivne mere zapošljavanja bude izdvojeno 2,8 milijardi dinara iz sredstava nacionalne službe, kao i dodatnih 550 miliona dinara za osobe sa invaliditetom. Nakon završene berbe malina i kupina u Bruskom kraju, prema Savetu poljoprivrednih stručnjaka, vlasnike zasada u narednom periodu očekuje uklanjanje i orezivanje starih, kao i zaštita mladih izdanaka. Inženjer poljoprivrede Miloš Tatić naglašava da zasade pre svega treba oprskati i očistiti od grinja. Poljoprivrednici koji su obrali malinu i kupinu treba sada da izbace stare izdanke, da ih orežu i da izvrše zaštitu mladih izdanaka koji će iduće godine doneti rod. Najbolje je sada, znači, mlade izdanke oprskati, očistiti od grinje sredstvima na bazi abamektina, bastate, kraft i tako dalje, ili novim sredstvom, Bayerovim preparatom, envidorom, u kombinaciji sa sredstvima na bazi azoksistrobina, odnosno kvadis, kvin ili promesa. Ko ne stigne sada to da uradi dok su temperature više, kasnije, krajem septembra i početkom oktobra, treba da izvrši zaštitu bakarnim preparatima. Jesenje tretiranje bakarnim preparatima, prema rečima Tatića, neophodno je u svim voćnim zasadima. Svo voće koje se obere treba da se izvrši jedno jesenje tretiranje bakarnim preparatima. Znači, to je osnovna zaštita pupoljaka, znači, jer ide zima, lastari, mladi lastari koji se isprskaju preparatima na bazi bakra, oni da ne bi ušli zeleni u zimu, bolje sazrevaju kada se isprskaju bakarnim preparatima i iduće godine može se očekivati bolji rod. Tatić preporučuje i pripremu zemljišta pod kukuruzom. Što se tiče oranja, kukuruz je veoma loše rodio, ko nije imao uslove navodnjavanja, znači mora je pre da skine taj kukuruz, da iskoristi šta je mogao, odnosno neko iskoristio za silažu, neko ne, ali u suštini kukuruz će pre da ode sa njiva, tako da će imati vremena da se pore i pšenica ove godine možda se poseje na vreme, znači početkom oktobra, oko 10. 15. oktobra počinje setva pšenice i može da se uradi na vreme. Pripremu za jesenju sadnju treba obaviti na vreme dubokim oranjima, neophodna je i hemijska analiza zemljišta kako bi se odredila vrsta i količina đubriva koju treba upotrebiti. Kako bi se ublažila ovogodišnja šteta u poljoprivrednoj proizvodnji, stručnjaci preporučuju setvu ozimih višegodišnjih kultura koje koriste zimsku vlagu i samim tim manje osjećaju posljedice visokih temperatura i suše.
Sa ciljem podizanja svesti o značaju praćenja rasta dece, od 18. do 24. septembra obeležava se Nedelja rasta. Iako u Srbiji postoji razvijena mreža dečije endokrinologije u svakom većem gradu, a merenje visine je obavezno na sistematskim pregledima, iskustva lekara govore da se deca sa niskim rastom upućuju na ispitivanje suviše kasno, odnosno tek u pubertetu. Najveći problem je mišljenje da su sva deca niskog rasta zdrava, što nije tačno imajući u vidu da ta deca imaju predispozicije za niz drugih bolesti, ističu zdravstveni radnici. Merenje visine dece obavezno je na sistematskim pregledima, a po zakonu o zdravstvenoj zaštiti u toku prve godine dete se na sistematskim pregledima meri 7 puta, u drugoj godini 2 puta, potom jednom godišnje do kraja redovnog školovanja. U toku prve godine dete poraste oko 22 cm, u drugoj oko 12, trećoj 8, potom oko 4 cm godišnje do puberteta. Ako dete na osnovu ubeležene visine u karti rasta spada u domen niskog deteta, mora se uputiti endokrinologu najkasnije do polaska u školu. Dan Saveza organizacija rezervnih vojnih starešina 15. septembar obeležava se kao dan sećanja na dan početka proboja Solunskog fronta 1918. godine. Savez organizacija rezervnih vojnih starešina Srbije osnovan je 1919. godine na inicijativu Vojvode Stepe Stepanovića, koji je bio i počasni predsjednik organizacije. U okviru programa obeležavanja ovog značajnog datuma, ispred Udruženja rezervnih vojnih starešina Brus, venac na spomenik učesnicima ratova opštine Brus položio je predsjednik udruženja Trifun Vukajlović. Jedan od članova ovog udruženja, Miroslav Vučković, podsjetio je na žrtve rata od 1912. do 1914. od 1941. do 1945. i 1990. do 1999. godine, ali istakao značaj ponovnog oživljavanja Udruženja rezervnih vojnih starešina u Brusu. Pre 99 godina, na današnji dan, počeo je proboj Solunskog fronta. Tada su naši dedovi, pradedovi jurišali preko Kajmak Čalana i u borbi za slobodu Srbije u Prvom svjetskom ratu palo je 1.300.000 žrtava, od čega 430.000 vojnika i pogrešit ću sada koliko civila. Posle završetka rata formirano je udruženje rezervnih starešina i ratnika. Cilj je bio da se zbrinjavaju ratna siročad i da se leče rezervni oficiri. Za prvog predsjednika rezervnih vojnih starešina izabran je legendarni Stepa Stepanović, a počasni predsjednik bio je regent, odnosno kralj Aleksandar. Do Drugog svjetskog rata uglavnom se radilo na zbrinjavanju porodica poginulih, na lečenju rezervnih starešina, na razvijanju patriotskih osjećanja. A u Drugom svjetskom ratu organizacija nije zvanično živjela, ali je veliki deo rezervnih starešina učestvovao u borbi protiv okupatora. Zvanično posle Drugog svjetskog rata, 1952. godine, osnovana je organizacija rezervnih vojnih starešina. I da bi to trajalo do 90. godina, kada je odlukom vlade formirano udruženje rezervnih vojnih starešina, koje i danas postoji. A pre nekoliko mjeseci formirano je opštinsko udruženje. Polaganju venca na spomen obeležje učesnicima ratova Bruske opštine prisustvovao je i Dragan Jeličić, član Upravnog odbora Saveza organizacija rezervnih vojnih starešina Srbije. Zahvaljujući projektima koje su u posljednje tri godine finansirale Evropska unija i vlada Švajcarske, na jugoistoku i jugozapadu Srbije otvoreno je blizu 100 novih preduzeća i zaposleno 300 ljudi, istakao je Graham Tindall, menadžer programa Evropski progres na trećem godišnjem sastanku Upravnog odbora koji je održan na Vlasinskom jezeru.
Od 251 projekta koji su finansirale Evropska unija i vlada Švajcarske preko Evropskog progresa, jednog od najvećih razvojnih programa u Srbiji, 80% projekata je već završeno, a vidljivi su i prvi efekti koji doprinose društvenom i ekonomskom razvoju 34 lokalne samouprave. Značajno smo poboljšali ekonomsku i socijalnu infrastrukturu, doprineli većem razumevanju procesa dobrog upravljanja i rodne ravnopravnosti, a u narednom periodu na vama je da ove procese primenjujete u svom radu i projektima, rekla je Ana Stanković, menadžerka projekta Delegacije Evropske unije u Srbiji. Petar Vasiljev je ispred Švajcarske kancelarije za saradnju naglasio da znanje koje su predstavnici lokalnih samouprava stekli u oblasti dobrog upravljanja treba primenjivati u radu, planiranju i odlučivanju, jer se tako dugoročno doprinosi boljem životu stanovništva. Kako je na sastanku upravnog odbora rečeno, posebno je važan napredak koji je prema analizama koje Evropski progres radi u partnerstvu sa lokalnim samoupravama ostvaren u unapređenju konkurentnosti. Više od 3/4 programskih opština je značajno povećalo svoju konkurentnost i to posebno u upravljanju finansijama, pripremi tehničke dokumentacije, izdavanju građevinskih dozvola i pružanju opštinskih usluga, odnosno onim oblastima na kojima je bila fokusirana podrška putem programa Evropski progres. Drugog septembra širom sveta se obeležava Svetski dan bez automobila, dan kada umjesto automobilom poslovne i privatne obaveze završavamo pešice, vožnjom bicikla ili javnim prevozom. Cilj Svetskog dana bez automobila jeste podizanje svesti o opasnosti od prevelikog zagađenja životne okoline, ukazivanje na sve ozbiljnije klimatske probleme i sve veću štetu koju pravimo ozonskom omotaču, kao i promovisanje ekološkog i zdravog načina života. Iako je inicijalno ova ideja ustanovljena 1973. tokom naftne krize, inicijativa je počela 1994. godine. Kampanju organizuje mreža gradova uz političku i finansijsku podršku Evropske komisije i njenog generalnog direktorata za životnu sredinu. Tema ovogodišnje kampanje je Zajedno stižemo dalje, ekološka, zajednička i inteligentna mobilnost, a za manifestaciju se prijavilo više od 2100 gradova. U fokusu je koncept zajedničkog korišćenja transporta. Vrhunac manifestacija predstavlja Dan bez automobila, predviđen za 22. septembar, kada gradovi koji učestvuju u manifestaciji odvoje jednu ili više zona, isključivo za pešake, bicikliste i javni saobraćaj tokom celog dana. Upotreba automobila uzrokuje emitovanje štetnih gasova koji narušavaju kvalitet vazduha u gradovima, imaju stalan negativan uticaj na ozonski omotač i klimatske promene. Stoga svako od nas treba da čini sve što može kako bi izbegao da koristi automobil, posebno na kraćim relacijama, kako bi prešao na alternativne vidove saobraćaja. Poražavajući je podatak da je u Srbiji broj registrovanih motornih vozila porastao sa 1,1 milion od 1993. na 2 miliona do 2005. godine, što znači da se broj vozila povećao za otprilike 2 puta ili 84%. Srpska pravoslavna crkva i vernici 21. septembra slave rođenje Presvete Bogorodice, praznik u narodu poznat kao Mala Gospojina. Na Malu Gospojinu slavi se uspomena na dan kada je u Nazaretu u domu Joakima i Ane rođena Sveta Deva Marija i spada u jedan od najvećih zavetnih praznika u crkvenom kalendaru obeleženih crvenim slovom. Roditelji Presvete Bogorodice Joakim i Ana živeli su u Nazaretu, a ćerku Mariju dobili su u poznim godinama posle 5 decenija braka. Maloj Gospojini posebno se raduju mladi koji bi trebalo da pohode svetinje. Narodni običaji koji su vezani za ovaj praznik jesu jesenje svadbe u Srbiji, koje su od davnina počinjale od Male Gospojine. U poljoprivredi Mala Gospojina je označavala vreme kada se počinjalo sa oranjem i setvom ozimih useva. U to vreme priređivane su i razne stočarske svečanosti. Veruje se da će jesen i zima biti blagi bez mnogo hladnih dana, ako na Malu Gospojinu bude vedro bez oblaka i ako se vidi sunce veći deo dana. Na Malu Gospojinu, prema narodnom verovanju, postoje i određene zabrane. Žene tako ovog dana ne bi trebalo da spremaju kuću, peru veš i obavljaju druge slične poslove.
Postoji verovanje da na Malu Gospojinu ništa ne treba raditi od poslova koji se rade rukama. Na današnji dan nije dobro ni započinjati nikakve nove poslove, već to treba odložiti za neki od narednih dana. U narodu se ovaj praznik slavi uz živopisne običaje, uglavnom posvećene rađanju. Veoma je cenjen kod Srba, a u većini mesta održavaju se vašari i druge svečanosti, proslave i molitve. Proteklog vikenda u Niškoj banji održan je judo turnir za pionire i pionirke, kadete i kadetkinje, seniore i seniorke. Na takmičenju je učestvovalo 15 klubova sa 132 takmičara iz Bugarske, Rumunije, Makedonije i Srbije. Judo klub Brus predstavljalo je 12 judista koji su postigli sledeće rezultate. Kristina Marković osvojila je prvo mesto, Sara Obradović drugo, Nikola Majdov prvo u kategoriji do 66 kilograma. Kadetkinje Kristina Deljanin i Emilija Božanović osvojile su prva mesta u svojim kategorijama, dok je kadet Ivan Radmanović u kategoriji do 66 kilograma osvojio treće mesto. U seniorskoj konkurenciji najuspešniji su bili Vladimir Radmanović i Vladica Veličković, osvojivši peta mesta. Kadetkinje judo kluba Brus u ekipnoj konkurenciji osvojile su prvo mesto na ovom takmičenju. Ove godine jesen nam 22. septembra stiže u 22 sata, 1 minut i 48 sekundi. Na južnoj zemljinoj polulopti u istom trenutku počinje proleće. Jesen će trajati 91 dan, a meteorolozi kažu da će u Srbiji po svoj prilici biti topla sa velikim brojem gotovo letnjih dana. Srednja maksimalna temperatura bit će do 20 stepeni Celzijusa. Tako, tokom jeseni možemo očekivati od 19 do 26 letnjih dana, a u brdsko-planinskim predelima do 6 letnjih dana. Srednja maksimalna temperatura vazduha u toku jeseni očekuje se u intervalu od 17 do 20 stepeni. Očekivana srednja minimalna temperatura je od 6 do 10, a kada su u pitanju hladni dani, tokom jeseni može se očekivati od 4 do 14 sa mrazom, na planinama od 14 do 27 dana. Za jesen se očekuje da će pasti prosečna količina padavina. Tokom novembra očekuje se da će biti više padavina u odnosu na prosek u većem delu Srbije. Meteorolozi kažu da će septembarska količina padavina biti u granicama višegodišnjeg proseka, a srednja maksimalna temperatura vazduha bit će iznad proseka za oko 1,2 stepena. Meteorolozi najavljuju prosečno topao i vlažan oktobar, a očekuje se miholjsko leto sa srednjom maksimalnom temperaturom iznad proseka i to za oko 0,6 stepeni. Novembarska količina padavina bit će u granicama proseka, dok će srednja maksimalna temperatura biti znatno iznad proseka, kažu meteorolozi. Decembarska količina padavina bit će u granicama višegodišnjeg proseka, a nakon toga očekuje se blaži i prosečno vlažan januar. Na dan početka jeseni sunce u Beogradu izlazi u 6 sati i 25 minuta, zalazi u 18:36. To znači, kako obaveštavaju iz Astronomskog društva Ruđer Bošković, da će obdanica trajati 12 sati i 11 minuta, a noć 11 sati i 49 minuta. Na dan jesenje ravnodnevice, obdanice i noć nisu jednake dužine, jer Zemlja poseduje atmosferu koja prividno uzdiže sunce iznad horizonta. Kraj prevrtljivog septembra sunce i kiša će se smenjivati, a tropske vrućine i oluje sa grmljavinom odlučivaće šta ćemo izvući iz ormara. Poslednje nedelje septembra neće nas mučiti promenljivo vreme, a prosečne temperature kreteće se oko 20 stepeni, što je normalno za 9. mesec.